Stiže povećanje penzija. Oglasio se PIO fond, evo kome prvo leže novac na račun. Isplata januarskih penzija počeće 2. februara, kada će penzije dobiti korisnici iz kategorije samostalnih delatnosti, a sa januarskim čekom penzionerima sleduje i povišica od 12,1% sa kojom će prosječna penzija u Srbiji iznositi oko 37.825 dinara. Prema kalendaru isplata koji je objavio Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje, 4. februara počeće isplata na tekuće račune vojnim i poljoprivrednim penzionerima, a 6. februara korisnicima iz te dve kategorije penzionera koji primanja dobijaju na kućnim adresama ili ih podižu na poštanskim šalterima. Penzije će posljednji dobiti korisnici iz kategorije zaposlenih, pa će onima koji su se opredelili da penzije primaju preko tekućih računa primanja početi da pristižu 9. februara, a ostalima 10. februara.